sviju ljudi dobre volje koji imaju volju da idu za Hristom, jer je on rekao, ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj i ide za mnom. Ne obećava nam u ovome svetu lako. Obećava nam dakle stradanje, ali stradanje koje se završava proslavljanjem Boga i u Carstvu Božijem. Gospode, razapeti i u stradanju umrli, ali koji si u slavi vaskrsao trećeg dana, pomozi nama da se održimo u svetu onako kako valja i trebuje, da bi opstali i biološki i pogotovo opstali moralno, duhovno. Pomozi nam, Gospode, kad izađemo predate, da nas ti poznaš i priznaš kao svoje verne sluge i sluškinje. Ima ti mir, po reči svetog apostola Pavla. Mir imajte sa svima ljudima. To nije nikada bilo lako, ali to je i ono zbog čega se vredi roditi i sradati i umreti, jer onaj koji umre na putu Božijem, za pravdu Božiju, za istinu Božiju, on nije mrtav, on odlazi u naručje Boga živoga i da u njemu živi vavek. To neka bude, ponavljam, i nauka evanđelska i naših predaka i sviju sveti u celo svet. Sviju oni koji znaju smisao života i njime žive i postupaju. Gospode, opomeni se sviju. Svima nam je potrebna i pravda, potrebna nam je i mir i sloboda. Pomozi nam da dostignemo to što je po volji tvojoj i zbog čega nas si ti istvorio. Još jedan put čestitam vam, braćo, najveći praznik naš hrištanski, a to je Vaskrsenje Sina Božijeg. Evo rekao, danas je treća sedmica posle Vaskrsenja Hristovog i do njegovog uznošenja na nebo. Ponavljam, krst nam je dužnost da nosimo. Još zapamtiti i reči i našeg naroda, Vaskrsenje ne biva bez smrti, ali nije svejedno smrt zločinca, niti je isto smrt čestitog čovjeka, onoga koji za pravdu i živi i postupa. Pozdravite sve vaše na domu, pozdravite i sve ljude dobre volje i ponavljam, imajte mir sa svima ljudima koliko do vas stoji. Ako mi stvarno hoćemo mir, pola stvari je već gotovo, još da hoće i onaj drugi, onda bi bio mir u ovome svetu. Koliko bi nam onda manje trebalo i bolnica, i zatvora, i drugi nevolja. No, Gospodu se molimo, tebi postradalom i na krstu razapetom i umrlom, ali i tebi, svesilnom Bogu, koji si svojom silom svesilnom i umro i postradao i umro, ali si svojom svesilnom silom i vaskrsao. Gospode, tebi slava je hvala. Bog vas blagoslovio, svako istinsko dobro darovao i Hristos vaskrse. Bog blagoslovio još jedan put.